Bosansko narodno pozorište Zenica u saradnji sa Udruženjem rediteljica i reditelja Bosne i Hercegovine jučer je izvedbom predstave Moja fabrika te programom Rediteljska večer sa Selmom Spahić obilježilo Svjetski dan teatra. Povodom Svjetskog dana teatra, umjetnička direktorica Laila Kaikčija pročitala je poruku Međunarodnog teatarskog instituta koju je ove godine napisala francuska pozorišna i filmska glumica Isabelle Huppert. Pozorište je za mene drugi, ono je dijalog, odsustvo mržnje, prijateljstvo među narodima, ne znam tačno šta to znači, ali vjerujem u zajednicu, u prijateljstvo gledalaca i glumaca, u zajedništvo svih onih koje pozorište okuplja, onih koji ga pišu. Uz Svjetski dan teatra publika je imala priliku pogledati izvrsnu predstavu Moja fabrika, nastalu prema knjizi Selvedina Avdića u režiji Selme Spahić. Rediteljske večeri do sada su organizirane sa Danisom Tanovićem i Pjerom Žalicom. Ovim projektom cilj je upoznati učenike sa rediteljskom profesijom. Meni je bilo jako zanimljivo da čujem šta će publika da kaže i za mene je to stvarno najveća nagrada, bilo koja vrsta da je impresija u pitanju, negativna ili pozitivna, zato što onda prepoznajem da publika komunicira sa predstavom, a to je najvažnije. Moderator na rediteljskoj večeri bio je mladi sarajevski reditelj Nermin Hamzegić, koji smatra veoma važnim njegovati susrete pozorišnih umjetnika i publike. Mislim da je važno zato što taj dijalog koji zapravo krene sa scene na ovaj način u neposrednom razgovoru s publikom odmah pa se predstave, nekako se na određena pitanja traže odgovori, pokrećaju se diskusije. Mislim da je u tom smislu to nešto što je vrlo važno da bi se ujedno razvijala i naša umjetnička scena, ali i naša publika. A zenička publika već odavno je prepoznata kao dobra i vrlo zahtjevna publika. Stoga i profesionalci u teatarskoj umjetnosti s posebnim oduševljenjem i iščekivanjem čekaju kraj predstave i reakciju publike. Pošto stojim na sceni Bosanskog narodnog pozorišta u Zenici, stojim sigurno na sceni jednog od najznačajnijih teatara u istoriji Bosansko-Hercegovačkog pozorišta pred publikom koju nikada neću zaboraviti. Svoje prve reže ovdje u Zenici do moje posljednje i prilikom svakog uzbuđenja kada sam gledao ovdje predstave, to je naprosto publika koja je jedna od rijetkih koja odmah po završetku predstave digne se na noge i aplaudira. U teška vremena pozorište je uvijek imalo prostor otpora i opomene. U kontinuiranom dijalogu s publikom pozorište je moglo vizionarski predvidjeti vrijeme koje dolazi. Zamislite naše društvo bez umjetnosti. To bi zaista bio jedan svojevrsni pakao. Dakle, umjetnost nas oplemenjuje, umjetnost nam otvara neke nove horizonte, umjetnost nas uči šta je to spoznaja, umjetnost nas u krajnosti dovodi u situaciju da razvijamo kulturu saosjećanja i empatije. Udruženje rediteljica i reditelja Bosne i Hercegovine ima za cilj podizanje produkcijskih standarda kako bi u konačnici publika bila zadovoljna, a pozorišne sale uvijek pune.